Dobroveče vam. Želim ovoj dnevnik radio televizije Gračanica i odmah pregled najvažnijih vesti. Predsednik Srbije Aleksandar Vučić rekao da nova vlada mora biti samostalna i nezavisna koja će donositi odluke bez pritisaka spolja uvek u najboljem interesu našeg naroda. O situaciji na Kosovu razgovarao je sa patrijarhom Porfirijem i Dodikom. Bivša tužiteljka misije Euleksa na Kosovu, Marija Bamije, govorila na konferenciji u Prištini o umešanosti zvaničnika Euleksa u zataškivanju kriminalnih slučajeva. Odmah je dobila poziv za razgovor u osnovno tužilaštvo u Prištini. Ministar financija Siniša Mali najavio da će od 1. januara minimalna zarada biti 40.000 dinara. Na istoku ruske snage zašle duboko u severski Soledar i približavaju se Kramatorsku i Slavijansku. Sutra promenljivo oblačno, umereno toplo, ponegde lokalna pojava kratkotrajnih pljuskova sa grmljavinom, najviša dnevna temperatura do 32 stepena. Predsednik Srbije Aleksandar Vučić ističe da veruje da će buduća vlada biti vlada koja će da brine o interesima Srbije i dodaje da će to biti srpska vlada koja će da radi mnogo na bržem priključivanju Srbije i Evropskoj uniji, ali da svakako neće biti antiruska. Kao što vidite, ja imam istu politiku pred svima. Kao što sam pred Evropljanima spreman uvek da kažem kakvi su nam prijatelji Kinezi, tako i pred našim kineskim prijateljima uvek govorim o našem evropskom putu. I nemam problem sa tim. Kada govorite istinu, kada imate jednu politiku, onda uvek govorite isto. Dakle, da, radit ćemo ubrzano na evropskom putu Srbije i verujem da mnoge rezultate do decembra možemo da postignemo. Ali takođe, ta vlada svakako neće biti antiruska, i čuvat će naše tradicionalna prijateljstva. Ono što vlada mora da nosi, to je teret samostalnosti i nezavisnosti u donošenju odluka i to je nešto što verujem da mora da bude tekovina svake buduće vlade. I to je garant da ćemo voditi svoju politiku, naš strateški put i evropski put, ali politiku u kojoj ćemo odluke da donosimo sami, bez pritisaka spolja ili pritisci će da postoje, ali naše je da donosimo odluke uvek u najboljem interesu našeg naroda. Vlada mora da bude pre svega sastavljena od vrednih ljudi kojima će timski interes i interes Srbije biti ispred interesa i lične promocije i materijalnog bogaćenja. Predsednik Srbije Aleksandar Vučić obavestio patrijarha Porfirija i srpskog člana predsedništva Bosne i Hercegovine Milorada Dodika o toku razgovora koji se pod okriljem Evropske unije vode o Kosovu i Metohiji, situaciji u srpskim sredinama u južnoj srpskoj pokrajini, ali i o ekonomsko-socijalnoj situaciji u Srbiji u njenoj međunarodnoj poziciji, napisao je predsednik Vučić na Instagram nalogu.
Bivša tužiteljka misije Euleksa na Kosovu Marija Bami je govorila na konferenciji u Prištini o umešanosti zvaničnika Euleksa u zataškavanje kriminalnih istraga. U slučaju eksplozije u nasilju Bill Clinton imali smo dva svedoka koji su rekli da su dali novac Francesku Fioriju za oslobađanje dvoje ljudi i kritikovana sam što sam dozvolila svedocima da to kažu na sudu. Ona je dodala da je sljedeća istraga koju je donela nevolje bio slučaj Toljajeve grupe, koja je imala jak politički uticaj u vladi Kosova. Bami je zbog uzbunjivanja javnosti ostala bez posla u Euleksu, a nedavno je dobila nagodbu i obeštećenje od skoro pola miliona evra. I osnovno tužiloštvo u Prištini odmah je pozvalo bivšu tužiteljku Euleksa Mariju Bamije na razgovor nakon njene konferencije za medije. Razgovor je zakazan za 25. jul, a Bamija je izrazila spremnost za saradnju. Koha navodi da je Bamija pozvana zbog sumnje da je počinila krivična dela, zloupotreba službenog položaja ili ovlašćenje i odavanje službene tajne. Ministar finansija Siniša Mali izjavio da će vlada učiniti sve što je neophodno da od 1. januara minimalna zarada bude povećena sa sadašnjih 35.000 dinara na 40.000 dinara i najavio da će penzioneri prvo uvećanje primanja od ukupno 2 imati 1. novembra od 9%. Od 1. novembra ove godine je planirano povećanje 9%, od 1. januara dodatnih 11,2%. Kada to ne može se sabira, nego se množe dve cifre, dakle na prosečnu penziju to nam je povećanje za 2023. u odnosu na 2022. od 19,1%. Dakle, najveće povećanje penzija koje planiramo, ja bih rekao, ikada, upravo kako bismo zaštitili i životni standard građana Srbije, odnosno penzionera, prvenstveno i pokazali im koliko brinemo o njima. Ukoliko odradimo ovo povećanje kako treba, nama će prosečna penzija tokom naredne godine biti 310 evra. Danas je negde oko 265 evra. Dakle, idemo ka onom cilju do kraja mandata naredne vlade da nam penzija bude 500 evra prosečna, a da nam prosečna plata bude 1000 evra. Dakle, to nam je krajnji cilj, od tog cilja ne odustajemo i ovo su upravo koraci koji nas vode ka ostvarenju tog cilja. Ukoliko povećamo minimalne zarade, ukoliko povećamo i platu u javnom sektoru, mi ćemo imati prosečnu platu naredne godine 710 evra. Prosečnu. Dakle, u drugoj polovini godine imaćemo i veću prosečnu platu od toga. Zbog rata u Ukrajini energetska kriza poprima nesagledive razmere. U nedostatku energije mnoge zemlje vraćaju se uglju od koga su već bile odustale. Prete nestašice, a cene energenata nezaustavljivo rastu, u celom svetu već trpe i građani i privreda evropskih zemalja koje zavise od ruskog uvoza. Od avgusta stupa na snagu zabrana Evropske unije o uvozu ruskog uglja, što će, kako za RTS kaže profesor Nikola Rajković, dovesti do većih potresa. Nemoguće je u energetici zameniti nešto brzo. Energetika je prilično usporena oblast, kako mi to kažemo, ima veliku inerciju. I vi, ako ste zavisni od nečega 40-ak, 50, a u proizvodnji evropskih termoelektrana, uvozni ugalj iz Rusije učestvuje sa oko 70%. Tako da je to jako veliki poremećaj koji će sigurno imati odraza i na cene uglja i na cene električne energije. U kojoj meri, kakav je kvantitet toga, to ćemo naravno videti u narednim mesecima, ali zaočekivati je da to bude ozbiljan udar. Zamena uglja iz Rusije i Ukrajine je naravno moguća. Ima australijski ugalj, ugalj iz Severne Amerike, nešto iz Afrike, nešto iz Kolumbije, ali sve je to na dugom štapu i nema tu brzih rešenja. Tu je ta poenta, mada je kriza već aktivna neko vreme, brzih rešenja nema i stvarno treba očekivati sve veće i veće teškoće. To 43. dan rata u Ukrajini. Na istoku ruske snage zašle su duboko u Severski Soledar i približavaju se Kramatorsku i Slavjansku. Ukoliko ti gradovi budu osvojeni, bit će otvoren put šumama i ravnicama sve do reke Dnjepar. Pre toga trebalo bi, prema analizi vojnih stručnjaka, da se osvoji lučki grad Odesa koji je danas raketiran.
Ruske snage granatirale su tokom noći grad Čuguev na severoistoku Ukrajine, u Harkovskoj oblasti, saopštile su ukrajinske vlasti. Zvaničnik regionalne policije rekao je da je Rusija ispalila 4 projektila i da su u napadu poginule 3 osobe. Navode i da je u granatiranju oštećena dvospratna stambena zgrada, škola i prodavnica. Vojna uprava u Nikolajevu tvrdi da su ruske snage napale 2 najveća univerziteta u tom gradu na jugu zemlje. Ministar odbrane Ukrajine Oleksij Reznikov kaže da je cilj vojske da vrati pod kontrolu granice iz 1991. Ruski ministar odbrane Sergej Šojgu izvršio je inspekciju trupa Jug i Centar koje učestvuju u specijalnoj vojnoj operaciji u Ukrajini i naložio da budu pojačana dejstva na svim operativnim pravcima. Šojgu je dao neophodna uputstva za dalje pojačavanje dejstava jedinica na svim operativnim pravcima kako bi se isključila mogućnost da Kijev izvodi masovne raketne i artiljerijske udare na civilnu infrastrukturu i stanovnike naselja u Donbasu i drugim regionima. Istovremeno, oružane snage Ukrajine otvorile su vatru na selo Tjotkino u ruskoj Kurskoj oblasti, saopštio je načelnik Roman Starovojt. Rusija je najavila da će diverzifikovati svoj izvoz energenata ako u Evropi nedostaje interesovanja za kupovinu gasa, rekao je prvi zamjenik stalnog predstavnika Ruske federacije pri UN Dmitrij Poljanski. On je istakao da to nije lak proces, ali da će to biti urađeno ako Evropa ne želi saradnju sa Rusijom po energetskim pitanjima. U tom slučaju Rusija neće biti strana koja će patiti, dok će se Evropska unija sećati lepih vremena jeftinog ruskog gasa i energenata, rekao je Poljanski. Grupa G7, privredno najrazvijenija zemlja sveta, pokrenula investicioni program kao odgovor na kinesku inicijativu Pojas i put. Plan je da se u narednih 5 godina prikupi više od 600 milijardi dolara od raznih fondova, privatnih donatora i drugih izvora za infrastrukturne projekte u zemljama u razvoju u kojima je Kina najprisutnija. Ovu inicijativu G7 obrazlaže potrebom da se smanji kineski uticaj pre svega u zemljama u razvoju i spriječi njihovo uvlačenje u dužničku zamku. Upućeni to čitaju kao jasnu poruku Kini o crvenim linijama. U samim zemljama u razvoju čućete od lokalnog stanovništva i od političkih elita da su oni zaboravljeni, zanemareni i da je Kina ta koja im je ponudila projekte koji su mogli da pokrenu dinamiku njihovih ekonomija. Sličnu inicijativu G7 je imao i prošle godine, ali je ostalo mrtvo slovo na papiru. I sada je nejasan mehanizam saradnje i pod kojim uslovima će se odobravati krediti. Prema procenama Svetske banke i Evropske banke za obnovu i razvoj, vrednost projekta koji se realizuje kroz Pojas i put je oko 4 biliona dolara, oko 8 puta više od onoga što se najavljuje kroz investiciju G7. Polovina kineskih investicija u Evropi je na Balkanu. Ne manje važno je da Peking i sa oko 1400 milijardi dolara finansira i dobar deo američkog javnog duga. Ceo svet je u strahu od poskupljenja. Rast privrede je usporen. Ove godine u Evropskoj uniji bit će 2,7%, narede svega 1,5%, a inflacija je dostigla istorijski maksimum od 8,3% u Evropskoj uniji. Posebno visoka stopa inflacije preko 20% očekuje se u Južnoj Americi, Severnoj i Istočnoj Africi, Zapadnoj i Centralnoj Aziji. Relativno sporo će rasti cene u Severnoj i Centralnoj Americi i velikom delu Evrope, gde je očekivana stopa rasta ispod 10%. Akcije Moskve, remete snabdevanje energentima i žitom, podižu cene i slabe poverenje. Očekuje se da će rekordno visoka inflacija dostići vrhunac kasnije ove godine i postepeno opadati u idućoj, kažu ekonomski stručnjaci. Najvišu inflaciju proteklih 40 godina imaju Amerikanci, 9,1%, najviše zbog poskupljenja goriva i hrane. Ponovo rastu redovi ispred banaka hrane širom Amerike, sve je više novih korisnika. Nemačka aviokompanija Lufthansa najavila je da zbog nedostatka osoblja otkazuje 2000 letova. Sa istim problemom ove sezone suočeni su mnogi aerodromi u Evropi, što mnogima može iskomplikovati godišnji odmor. Putnici koji lete sa briselskog aerodroma gotovo nigde ne stižu na vreme. Početkom meseca kasnila je većina letova, a za kraj jula najavljen je dvodnevni štrajk Ryanaira, što će dodatno poremetiti aviosaobraćaj. Uz kašnjenje, putnici u Nemačkoj imaju dodatan stres, gubljenje prtljaga. Čak 20.000 kofera nije utovareno u avione ili nije isporučeno onima koji su leteli iz Frankfurta.
Još je gore u Mikinu, a kao razlog nadležni navode nedostatak radnika. Bez blagovremenog obaveštenja londonski Heathrow je otkazao više od 60 letova jer nije mogao da usluži sve putnike i kofere. Kako bi se sprečila nova otkazivanja i gužve, ograničili su broj putnika na 100.000 dnevno. I dalje pratite Dnevnik radio televizije Gračanica. U Srbiji u poslednje 24 sata registrovano preko 2.500 novih slučajeva zaraze koronavirusom. Od 8.400 testirano uzorka od posledice COVID-19 preminule su dve osobe. Na bolničkom lečenju 239 pacijenata, od kojih je 10 na respiratorima. Član kriznog štaba Zoran Bekić je rekao da se uvećava broj pacijenata zaraženih koronavirusom i da sledeće nedelje možemo očekivati 4.000 novobolelih na dnevnom nivou. Stekli smo jedno iskustvo i znamo šta nas čeka u budućem periodu. Moramo pokazati pre svega ličnu odgovornost i prema sebi i prema svojim najbližima, naglasio je Bekić. To je radno sposobno stanovništvo i mladi, oni su najviše u kontaktima, najmanje su imunizovani i oni su ciljna grupa kod koji se najviše vidi taj procenat zaražavanja, mada on postoji u svim starosnim grupama. Simptomi su slični kao i za svaku virusnu infekciju, dakle temperatura povišena, bol u grlu, kašalje, bol u kostima, mišićima, ali možemo da kažemo da posljednjih dana vidimo nešto teže kliničke slike sa povišenom telesnom temperaturom. Mi smo došli već do 7. talasa korone. Mislim da smo stekli jedno veliko iskustvo i znamo što nas čeka u idućem periodu. Sada je taj broj negde oko 200 hospitalizovanih pacijenata, ali svaki dan postoji povećan broj prijemu u odnosu na otpuste. On je negde između 20 i 25 dnevno. U petak je bilo, mislim, 32. Ako pogledamo takav trend, sigurno u idućih nekoliko nedelja ćemo doći već možda i do četvorocifrenih brojeva za hospitalizovane pacijente. Dakle, ako me pitate šta se može očekivati sada tokom leta i na jesen, mogu očekivati samo da će ti brojevi da rastu. Kako rastu brojevi hospitalizovanih pacijenata? Naravno da imamo uvek ugrožene pacijente koji su tada u težem stanju i sigurno će rasti broj preminulih osoba. Profesori sa klinike za neurologiju iz Beograda posetili su danas kliničko-bolnički centar Priština Gračanica i na internoj klinici u Lapljem selu obavili preglede i konsultacije sa pacijentima. Neurološka oboljenja zastupljena su kod određenog broja stanovnika na području centralnog Kosmeta, a kada su u pitanju teži i specifični slučajevi, takvi pacijenti imali su prilike da se danas konsultuju sa profesorima iz Beograda. Po rečima profesora doktora Bratislava Lazića, direktora kliničko-bolničkog centra Priština Gračanica, ova akcija realizovana je uz pomoć i na inicijativu Kancelarije za Kosovo i Metohiju i od velikog je značaja za pacijente sa ovog podneblja kao i za njihove porodice. Inicijativa je potekla od strane Kancelarije za Kosovo i Metohiju koju smo mi veoma rado prihvatili i evo ta ekipa izuzetnih stručnjaka u ovom trenutku obavlja preglede koje smo organizovali u okviru kliničko-bolničkog centra za one pacijente koji imaju problema sa uskospecifičnom neurološkom patologijom. Mi na ovakav način već u kontinuitetu imamo određeni broj ovakvih akcija i te su akcije do sada dale jako lepe rezultate i mi smo zadovoljni zbog toga i planiramo da i u budućnosti bude i dalje ovakva saradnja sa lekarima iz ostalih zdravstvenih ustanova. Profesor dr. Dragoslav Sokić, direktor klinike za neurologiju, ističe da je od velikog značaja njihova današnja poseta, zbog koje izražava posebnu zahvalnost Kancelariji za Kosovo i Metohiju. Vidimo vrlo veliku raznolikost svih mogućih neuroloških poremećaja. Dakle, ja sam ovo za prvih nekoliko, za evo prva dva sata, već video pacijente koji imaju, počevši od poremećaja govora, preko poremećaja pamćenja i ponašanja, komplikovanih epileptičkih napada, pacijenata sa raznim malformacijama krvnih sudova mozga sa određenim posttraumatskim stanjima. Dakle, pacijenti sa veoma ozbiljnim, važnim neurološkim poremećajima kod kojih je određeni stepen kontrole nalaza, kontrole stanja, poboljšanja ili čak izlečenja mogući. Profesor dr. Vladimir Baščarević naglašava da je stanje u kliničko-bolničkom centru Priština dobro i da se neurološkim pacijentima pruža adekvatna zdravstvena zaštita, a da su oni danas posvetili pažnju prvenstveno težim slučajevima. Danas smo ovde da je to na neki način našim prisustvom, našim
znanjem pokušamo da pomognemo našem narodu na Kosovu i Metohiji. Mislim da je to i nešto najmanje što mi kao lekari možemo da učinimo za naš narod. Zahvalni smo za ovu priliku koju smo dobili i sa radošću smo došli. Čine se svi napori da se pacijentima sa prostora Kosova i Metohije olakša lečenje, kako ovde, tako i kada dođu na zahtevnije hiruške zahvate na klinici za neurologiju u Beogradu. Mi smo apsolutno svesni ogromnih ograničenja sa kojima se susreće zdravstveni sistem, sa kojima se susreće administracija, sa kojim se susreće na kraju krajeva svo lokalno stanovništvo odavde, živeći u ovoj enklavi, ali stepen organizovanosti je ipak impresivan. Profesor dr. Vekoslav Mitrović smatra da je ovakav poduhvat kolega iz Beograda od izuzetnog značaja. Ja sam siguran da smo mi danas, zahvaljujući uvaženim kolegama, profesorima iz Beograda, uspeli u našoj želji da ljudima na ovim prostorima stvorimo atmosferu poverenja u zdravstveni sistem koji misli na njih. Još jednom zahvaljujem se direktoru klinike za neurologiju Kliničkog centra Srbije, uvaženom profesoru Dragoslavu Sokiću, koji je izdvojio vremena da danas bude sa nama. Kada su neurološka oboljenja u pitanju, ono što je najbitnije je pravovremeno otkrivanje i adekvatno lečenje. Upravo u tom cilju je organizovana današnja stručna poseta. Samim tim, rezultati lečenja bit će uspešniji. Tradicionalna manifestacija Akordi Leška, prvi glas Sibarske doline, bit će održana 22. jula na sportskim terenima osnovne škole Stana Bačanin u Lešku. Početak događaja planiran je za 21 sat. U revijalnom delu programa kao specijalna gošća nastupiće Danica Crnogorčević, organizator događaja Centar za kulturu Sava Dečanac, a pokrovitelj opština Leposavić. Predstava ženske istorije bit će izvedena u Gračanici u ponedeljak o 19:00 u Velikoj sali Doma kulture Gračanica. Predstava ženske istorije nastala je po motivima istinitih događaja i je priča o zlostavljenim ženama, o kojima čitamo u novinskim vestima, crnim hronikama, ali o kojima nikada nismo razmišljali i koje, nažalost, uzimamo zdravo za gotovo. Režiju potpisuje Tansu Kervan. U većem delu promenljivo oblačno, umereno toplo i suvo uz umeren jak severozapadni vetar, a samo se u brdsko-planinskim predelima jugozapadne i južne Srbije očekuje lokalna pojava kratkotrajnih pljuskova sa grmljavinom. Vetar slab umeren, na istoku povremeno jak severozapadni, najniža temperatura od 14 do 19, najviše dnevno 26 do 31 stepen. Još jednom prisjetimo se najvažnijih vesti. Predsednik Srbije Aleksandar Vučić rekao da nova vlada mora biti samostalna i nezavisna koja će donositi odluke bez pritisaka spolja uvek u najboljem interesu našeg naroda. O situaciji na Kosovu razgovarao je sa patrijarhom Porfirijem i Dodikom. Bivša tužiteljka misije Eulekse na Kosovu, Marija Banije, govorila na konferenciji u Prištini o umešanosti zvaničnika Eulekse u zataškivanju kriminalnih slučajeva. Odmah je dobila poziv za razgovor u osnovno tužilaštvo u Prištini. Ministar financija Siniša Mali najavio da će od 1. januara minimalna zarada biti 40.000 dinara. Na istoku ruske snage zašle duboko u severski Soledar i približavaju se Kramatorsku i Slavijansku. Sutra promenljivo oblačno, umereno toplo, ponegde lokalna pojava kratkotrajnih pljuskova sa grmljavinom, najviša dnevna temperatura do 32 stepena. Pratili ste dnevnik. Hvala na pažnji.